U Crveni krst Bečej juče je stigao treći kontingent humanitarne pomoći u vidu 120 paketa hrane. Oni će biti podeljeni porodicama koje teško žive i nalaze se u sivoj zoni, ne ispunjavaju uslove za ostvarivanje prava na pomoć Centra za socijalni rad, imaju niska primanja ili u njihovom domaćinstvu živi osoba s invaliditetom. Najvažniji saradnici u ovoj oblasti bit će nam mesne zajednice koje su također u prethodnom periodu bile od velike pomoći, jer svako u svojoj mesnoj zajednici zna koje su to porodice kojima možemo pomoći. I ono što je vrlo bitno da se kaže, a to je da ovu humanitarnu pomoć je obezbedio Crveni krst Srbije i Fondacija Divac, tako da su nam odatle donatori i svaka opština je dobila određeni broj paketa. Ovih 120 paketa ćemo akcenat staviti na seosko stanovništvo, znači tih 120 paketa ćemo rasporediti na mesne zajednice Mileševo Drljan, Radičević, Poljanice i vidjet ćemo koliki broj bude bio potreban u Bačkom Gradištu i Bačkom Petrovom selu. U saradnji sa Centrom za socijalni rad Bečej u narednom periodu bit će podeljeni higijenski paketi i dezinfekciona sredstva za 38 hraniteljskih porodica. Također Crveni krst Bečej podelit će i 20 paketa hrane i higijene porodicama koje su ostale bez posla u periodu od 15. marta do 6. maja koliko je trajalo vanredno stanje. Ovih 20 paketa i 3 bebi paketa kojima nisu namenjene za socijalno ugrožene porodice, nego su namenjene za porodice gde je jedan ili možda čak i oba roditelja zbog situacije u kojoj se našla naša privreda da su ostali bez posla. Tu smo poslali mail isto mesnim zajednicama koje su nam rekle da će izaći nam u susret i proveriti koje su to porodice, a neki dokaz o tome da je neko ostao bez posla naravno može biti raskid ugovora o radu, može biti prijava na biro ili može biti, na primjer, ugovor na određeno vreme s tim da taj ugovor kasnije nije produžen. A što se tiče bebi paketa, tu su pampers, pelena, onda one hranice za bebe, fruti, banana, jabuka, pomoranđa i nešto od kozmetike. Ova vrsta pomoći biće raspoređena po mesnim zajednicama u Bečeju, Bačkom Gradištu, Radičeviću i Bačkom Petrovom selu. Distribucija paketa očekuje se u narednim danima kada Crveni krst Bečej bude dobio spiskove porodica kojima je ta pomoć potrebna.